أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، هو أفضل الصلاة والتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od onih koji njega spominju, koji njega znaju, koji nastoje njemu da se približi. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio istinskim i suštinskim vrijednostima ovog našeg prolaznog dunjaličkog života. Salavat i selam poslaniku i časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji Tabačkog mešćida, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I dalje smo ovde, da kažem, usamljeni, ali čuvajući kontinuitet, molimo gospodara svih svjetova da nam otvori i da podigne od nas ovo iskušenje, da se zajedno sastajemo, družimo, da budemo blizu jedni drugima, a isto tako da sačuvamo zdravlje nas, naših najbližih, i da budemo, ako Bog da, od onih koji će uvijek biti dio rješenja, ne dio problema, ili daj Bože uzrok ili izvor neke bolesti ili nečega što ljudi ne žele u svome životu da sretnu. Čuvati i ustrajati na putu dobra je najveći izazov za vjernika muslimana i muslimanku, kao što smo kazali i prošli put i na svakoj halki. Kad uzvišeni gospodar opisuje oni koji ustraju na putu dobra, kaže gospodar: innel ladine kalu rabbuna Allahu thumme staqamu. Oni koji kažu gospodar naš je Allah, a nakon toga kažu ustraju na tom putu. Fela haufun aleihim walahum jahzenun. Za njih nema straha i nema tugi. Ovo se odnosi naravno prije svega da će i na budućem svijetu Allah poštediti straha i tuge, zato što će ući u džennet i na Allahu nagradu. Ali isto tako, odlika ljudi koji su Allaha spoznali, koji su ustrajni na putu dobra, jeste da oni na ovom dunjaličkom životu lišeni su straha i tuge, odnosno i kada uđu taj hal, oni brzo se povrati, brzo svoju snagu nađu u blizini sa Allahom, brzo jednostavno izvor svoje stabilnosti nađu, spoznaju da su prolazni, u tome da su stvoreni za vječni, a ne za prolazni svijet. I zato je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je razlika između vjernika i munafika u tome što vjernik se sporo ljuti, ali kad se naljuti, ako se naljuti, brzo se odljuti. Dok se munafik brzo ljuti, a onda se sporo odljuti. Zato trebamo sebe preispitivati. Insan koji je vjernik i koji gleda da ustraje na putu dobra, mijenja svoje halove. Nije lako biti ustrajati na pravom putu. Zato su učenjaci kazali, vjernik musliman u toku dana promijeni 40 halova, a nevjernik 40 godina živi u istom halu. Neki dan jedan nisam prišao, subhanallah, i pita jedno pitanje. Znam da je to poznata stvar, ali me iznova podsjetio na to koliko ima ljudi koji tu zapravo dilema imaju, a koliko ona je znak još uvijek da trebamo da učimo o našoj vjeri. A to je, kažem, čovjek kaže, ja i klanjam i postim i trudim se da dajem sadaku i da radim dobra djela, ali sam pošten. Ne želim da relacijama i da svojim sposobnostima, koje u stvari znače nesposobnost, nego sakrivanje iza nekoga koji je jak, koji je na poziciji ili bilo što drugo, želim da dođem do nečega na dostojanstven način, na način da ja to zaslužim. A onda vidim ljude koji znam, kaže, da su bili sa mnom na fakultetu, prepisivali, znam da ne znaju projekat taj da urade, znam da nemaju sposobnosti, na kraju su visoko u nekom dunjaličkom smislu kotirani zato što su neku poziciju dobili tako. A znam preko koga, preko čega čovjek mi govori. Kaže, razmišljam kako, kaže, ja radim dobra djela, a kaže, on je više od mene uspio. E, rekao, to je taj problem kojeg većina ljudi ima, što uspjeh i na faku doživljavaju kroz materijalno postignuće. Ima li više para, je li na boljoj poziciji, je li mu veća plata i tako dalje. To je jedna od dimenzija na fake, jedna od dimenzija Božije podrške čovjeku, ali nije to jedino i nije, na kraju krajeva, nije ni najvažniji. Najvažniji uspjeh jeste da znaš za Allaha, da znaš da, za gospodara, da čuvaš namaz, da ti je halal tvoja nafaka, da ti je čist obraz pred ljudima, da nisi jednostavno od onih koje ljudi spominju po nečemu da nema vrijednosti, zato pa se ismijavaju sa tim. Kao što si ti iz ovoga insana kazao, svi se slažete da vrijednosti nema, on je visoko uspio. Hoću da kažem, dakle, vjernik musliman gleda stvari očima dina, ne očima dunjalka. I zato kažem, vjernik u toku dana promijeni 40 halova, učenjaci kažu.
promijeni iz hala, da bude raspoložen, neraspoložen, tužan, veseo, da bude nekada ljud, da bude nakon toga veseo. Jednostavno, ima svoje halove, ali u svakom tom halu je sa Allahom. On ne želi da izađe iz tog okvira. On u svakom svom halu razmišlja o tome da bude Allah zadovoljan sa njim. A nevjerniku Allah otvori dunjaluk, licemjer otvori mu dunjaluk, otvori mu puteve da lahko idu. I onda on misli i smatra da jednostavno u životu mu sve ide od ruke. A onda ga gospodar uzme takvom kaznom ili takvim iskušenjem da zaboravi na sve blagodat koje je imao. I tom pravcu zaista podsjećam i sebe i vas. Da ustrajati na putu dobra znači u svome životu ne postići samo materijalne blagodati, iako su one važne, nego prije svega ostvariti one nematerijalne vrijednosti, a to je vjera u Allaha dželešanu. To što insan ima smireno i zadovoljno srce u vremenima kada mnogi ljudi to nemaju. To što insan osjeti da ima bereket ono malo plate što ima, u vremenima kada mnogi lete za imetkom, za dunjalkom, to je vrednije od čitavog dunjalka bez svijesti o Allahu. Ali to vjernik vidi, to ne može da vidi neko ko ne zna za Allaha. I tu vjeru mi moramo da jačamo kod sebe i moramo da jednostavno vratimo u naše društvo onoliko koliko možemo. I zato molim gospodara da nas pomogne i počasti da ustrajemo na putu dobra, da uvijek budemo od onih koji rade dobro, koji govore djelima da je gospodar naš Allah, i onda nema straha, nema tuge i na ovom svijetu i na budućem svijetu. Gospodara molimo da nas ako Bog na tom putu pomogni. Evo, proučimo sada dovu i fatihu pred duši imama Buharije, u hadijsku zbirku čitamo Ridan lillahi ta'ala el fatiha. Mi nastavljamo da se družimo sa hadisima iz zbirke imama Buhari, sahih vjerodostojni hadisi. Nalazimo se i dalje u Kitabul Ezan, knjiga koja govori o Ezanu, a došli smo do 841. hadisa i poglavlje glasi Babu zikri ba'da salati, poglavlje o tome zikr poslije namaza. Zikr je jedini ibadet za koje gospodar u Kur'an Kerimu kaže Ja i ledina amanu udhkurullahi zikren kathira. O vjernici, Allaha mnogo spominjite. Nema ograničenja. Nema, ne može insan da kaže sad u ovom trenutku ne mogu Allaha da spominjem osim kada uđe na mjesto koje je nečisto. I zato recimo kada čak gledate, kad musliman ulazi u toalet, kad ulazi u mjesto koje je u suštini nečisto, on ulazi lijevom nogom i uči tu dovu. Allahu zaštiti me od prljavština, od šeitana u muškom, ženskom liku, raznoraznim oblicima i tako. On ulazi na mjesto koje je u formalno, pravno nečisto, ulazi sa sviješću Allahu. I dok prevede određeni period tu, u pravilu šerijatski ne smije na to mjesto Allaha da spominje, da uči tu Kur'an i tako dalje. A onda kad izlazi iz tog mjesta, izlazi desnom nogom i opet uči dovu gospodaru ti mi oprosti. Oprosti mi to što ovaj period koji sam bio malo prije na mjestu gdje sam bio, nisam mogao tebe da spominjem i bio sam na neki način nemaran i nisam bio u mogućnosti jezikom i srcem da te spominje. Dakle, zikr je ibadet u svakoj situaciji preporučen, što više insan da ga čini, uzkurullahi zikren kathira, mnogo Allaha spominjite. Spominjanje Allaha nije samo jezikom, spominjanje Allaha je našim djelima, spominjanje Allaha uzvišenog jeste našim načinom života. I zato neki prevodioci Kur'ana kada prevode Ihlas suru, kul huvallahu ehad, reci Allah je jedan, prevode i kažu govori Allah je jedan. Ali ne govori svojim riječima, nego govori svojim načinom života, šta je to tevhid? Ljudima načinom života reci Allah je jedan. Zato što je Allah jedan, ja postupam ovako. Zato što je Allah jedan, ja ne postupam ovako. Dakle, treba da budemo svjesni da mi spominjemo Allaha i jezikom i djelima i tijelom našim. Na svaki mogući način mi smo zapravo, trudimo se da budemo u pokornosti Allahu. A jedan je velikan kazao, nije pokoran Allahu i ne spominje Allaha onaj komu je svojim tijelom i svojim bićem nepokoran, Allaha jezikom spominje. Dakle, nije to zikr koji se od nas traži. Zamislite insana koji prouči bismilu i uzma nekome imetak koji njemu ne pripada. Ili da prouči bismilu prije nego što konzumira neko piće koje je zabranjeno. Dakle, zikr kao zikr je ibadet koji nije ograničen, ali on ima svoje šartove i preduslovi. Ovaj uvod nas poglavlje ovdje uči o tome kako treba da se zikri, odnosno kakva je bila praksa za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem po pitanju zikra nakon namaza. Ovdje samo hoću da spomenem još jednu važnu predaju. Zikr je jedan od zanemarenih ibadeta. Evo, kazali smo da gospodar postiče na njega što je moguće više. Jedne prilike dolazi jedan čovjek Hasanu al-Basriju i žali se kako nema
kako njegove njive nisu ove godine rodile i kako nema jednostavno plodova i usjevi su loši i tako dalje, kaže njemu Hasan el-Basri, uči, kaže, što moguće više istigfar, estagfirullah, estagfirullah. Drugi čovjek dolazi i žali se kako je teška financijska situacija, nema imetka, materijalno nije situiran i obezbijeđen i traži savjet, a kaže mu Hasan el-Basri, govori estagfirullah, estagfirullah, uči što moguće više istigfar. Dolazi jedna žena koja kaže, nisam u mogućnosti, Allah me nije počastio sa potomstvom, pa šta mi preporučuješ? Onda on kaže, uči istigfar. Pa onda pitaju Hasan el-Basri, kako si svakom od njih dao isti odgovor? Onda Hasan el-Basri citira ajet iz Kur'ana i kaže, to je Allahu zakon, to nije moje. Estagfiru rabbekum innehu kane gafara. Učite mnogo istigfar. Dakle, govorite, oprostim Allahu moj, od tebe oprosta tražim. Estagfiru Allah su riječi koje treba vjernik da ponavlja što je moguće češći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio masum, sačuvan od grijeha, kojeg je Allah čuvao, vodio i najviše volio, on je istigfar učio, kažu, na jednom sjelu bi makar 70 puta je estagfirullah kazao. On koji nije griješio prema Allahu, on nas je naučio da stalno spominjemo te riječi. Onda Hasan el-Basri kaže, Allah je u Kur'anu rekao, tražite da Allah oprosta, pa kaže, on će vam poslati obilnu kišu koja će vam dati usjeve vaše da budu plodni, da niknu, pa će vam gospodar dati, obskrbit će vas sa imetkom, obskrbit će vas sa potomstvom, sa sinovima. I u tom jednom kontekstu znam jednog ahbaba koji je prije nekoliko godina mi pričao da dugo vremena nije imao potomstva i kaže, pitao je svog jednog učitelja, inače živi u arapskom svijetu, ali dugo nije imao potomstva, i pitao jednog učitelja, kaže, šta mi daješ kao savjet? On mi je kazao, ekfir minel istighfar. Ovako mi je rekao, kaže, sine, kaže, još više govori istighfar. Kaže, ja sam dotad spominjao estagfirullah, ali sam tad pojačao baš gdje god sam išao u automobilu, dok sam šetao, dok sam išao prema fakultetu, dok sam išao na posao i završavao svoje obaveze, pojačao sam istighfar. Kaže mi, taj insan, znam, dakle, insana lično, kaže, tako mi Allah 40 dana nije prošlo, Hanuma me obavijestila da je u drugom stanju. Hoću da kažem, Allah je taj koji upravlja našim životima, ali nekad nam naša nafaka ne može da dođe. Ispunili smo sve uslove i razmišljao, zašto, gospodaru moj, gdje je problem, zašto mi ne dolazi moja nafaka? Može biti u smislu potomstva, u smislu imetka, u smislu posla, u smislu bračnog druga, u smislu znanja, diplome, bilo čega, čovjek traži nafaku. Nafaka je knjiga koja ima hiljade stranica. Možda smo sve uslove ispunili, ali samo nedostaje jedan, a to je da ima neki grijeh koji je između nas i gospodara, i zbog tog grijeha nam Allah ne šalje na faku. I onda je od uzroka da na faku dobiješ da se kaješ Allahu dželešanu. I zato insan treba stalno da bude u pokajanju, u traženju oprosta, u poniznosti pred Allahom, da priznaje svoje grijehe, da traži oprosta za svoje slabosti, i onda će mu gospodar svih svjetova uz njegovu pomoć i dozvolu otvoriti na faku i ono što je očekivao. I zato, evo, došli smo do poglavlja babu zikri ba'da salah, zikr nakon namaza. 841. hadis glasi ovako, hadethena Ishaq ibn Nasr, kale hadethena Abdur Razak, kale ahberna ibn Džurejđ, kale ahbereni Amr enne eba ma'bedin mevla ibn Abbas, ahberahu enne ibn Abbas radijallahu anhuma ahberahu. Sad ćemo ovdje da pročitamo sened. Pričao nam je Ishaq ibn Nasr, njemu Abdur Razak, koji ga obavijestio ibn Džurejđ, a njega Amr, da mu je Ebu Ma'bed, oslobođeni rob ibn Abbasa, kazao sljedeći. Dakle, spominje se da je Abdullah ibn Abbas prenosi ovo njegov oslobođeni rob Ebu Ma'bed. Interesantno ovdje Mevla, kad god se spomene Mevla u hadisu, dakle, podrazumijeva nekoga koji je bio nekome rob, pa ga on oslobodio. Ima jedan događaj kojeg smo možda i spominjali ranije, ali to me podsjetila riječ Mevla na to, a to je kada se spominje se za jednog velikana, da je imao jako lijep pristup ljudima i da je lijepo govorio i posticao ljude na dobro, pozivao na dobro, odvraćao zla. I onda su se u to vrijeme, kad još je bilo robovlasničko društvo, neki robovi požalili tom velikanu i kazali, spomni, molim te, našim vlasnicima da oslobađaju robove kako bismo mi zadobili slobodu. Onda je ovaj velikan kazao, dobro, kaže, pustite mi, dajte malo vremena. I nakon 3 mjeseca je tek održao hudbu gdje je govorio kako je velika nagrada, velika vrijednost u tome da insan koji ima nekoga roba u to vrijeme, da ga oslobodi radi Allaha dželešanu. I održao je hudbu koja je bila onako emotivna i djelovala je na neke ljude, i onda ovaj rob koji je došao zbog te hudbe ga je njegov vlasnik oslobodio. I onda je vratio se ovome velikanu i pita ga, dobro, a zašto si, kaže, čekao 3 mjeseca, zašto nisi odmah kazao pa da makar dobijem još 3 mjeseca ove slobode koju sam dobio? Kaže, ne ide to tako. Kad si ti meni došao i traži od mene da ja kažem ljudima taj savjet i tu kuransku preporuku da se robovi oslobađaju, da se otkup njihov pripremi, ja sam tada bio bez imetka i nisam imao roba kod sebe, pa sam, kaže, morao da radim i da zaradim nešto novca, pa sam, kaže, od tog novca kupio roba, pa sam ga ja onda radi Allaha oslobodio, i onda sam bio dostojan da kažem, sam sebe rekao, sad imam pravo ljudima to da kažem.
E to je razlika između iskrenih i onih koji nisu iskreni. Da bi riječi imale snagu u našem životu, u odnosu roditelja prema djeci, u odnosu bračnog druga, u odnosu učitelja prema učeniku, u odnosu bilo koga prema bilo kome, da bi riječi imale snagu, iza tih riječi mora da bude kredibilitet, mora da bude da si ti te riječi prije svega proživio, da si ih ti osjetio, da ti misliš i da ti se trudiš i nastojiš da živiš po tim vrijednostima. Naravno, to nije lako, niko nije idealan, ali je vjernik taj koji se trudi. Allah je pravedni gospodar i milostivi koji daje da se taj trud vidi, da ljudi taj trud primijete. Tako da se prenosi u ovome hadisu sljedeće, da je Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma ahbarahu anna raf'a sauti bi dhikri hina yansarifu nasu minel mektubati kane ala ahdi nebiji sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallah. Ovaj hadis je vrlo interesantan i važan u kontekstu u kojem se mi nalazimo, to je da je Abdullah ibn Abbas da je rekao da je dizanje za vrijeme poslanika sallallahu alaihi wa sallam bilo, dakle, prisutno podizanje glasa prilikom zikra kada bi ljudi završili namaz. Hadis doslovno glasi ovako. Ovdje ćemo prvo postaviti jedno pitanje, to je, pa ćemo do kraja pročitati hadis. Dakle, za vrijeme Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, kaže Abdullah ibn Abbas, da je kada bi završio namaz, on bi čuo ljude kako zikri. Bilo je prisutno to. I nastavak hadisa glasi وقال ابن عباس كنت أعلم إذا انصرفوا بذلك إذا سمعته. Kaže Abdullah ibn Abbas, znao sam da su završili sa namazom kada bih čuo taj zikr. Kad bih čuo taj zikr, dakle, znao sam da su završili sa namazom. Sljedeći hadis je vrlo sličnog seneda i vrlo sličnog teksta, a samo je razliku u jednoj riječi, zato ću ga odmah pročitati ovdje. Kaže Abdullah ibn Abbas, kuntu a'rifu inqida'a salati nabiji sallallahu alaihi sallam bit tekbir. Kaže, znao sam da je završio namaz poslanika sallallahu alaihi sallam shodno tekbiru, po zikru kojeg sam čuo. Mi znamo da iza namaza mi učimo tekbir. Dakle, ovdje hadis, dakle, se navodi kod imama Buhari i vrlo je važno da ga ukratko pokušamo pojasniti. Prva stvar koju treba da vidimo i da razumijemo iz ovoga hadisa, nakon kojeg namaza se zapravo zikri u namazu. Mi znamo da je zikr nešto što ide iza namaza, je to sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Namaz ko namaz završava sa riječima Esselamu alejkum rahmetullah, Esselamu alejkum rahmetullah. Tu završava namaz. I to je ono što je sastavni obredni dio koji je naravno farz, koji je obaveza, koji je dužnost. Međutim, kada treba da se pitanje, kada se zikr koji je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem 33 puta subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber, ajetul kursija i riječi koje učimo la ilaha illallah vahdehu la šerike lehi i tako dalje, kada se to uči, postavlja se pitanje, ovo je bitno da razumijemo, da li nakon sunneta ili nakon farza. Iz ovoga hadisa ovdje vidimo minel mektubeti, dakle, nakon propisanog namaza. I vrlo je bitno ono što smo 1000 puta kazali, da uvijek iznova znamo. Niko danas ili bilo kada ne slijedi Kur'an i sunnet od muslimana. Svako slijedi razumijevanje Kur'ana i sunneta. I kad neko dođe i kaže, daj mi nađi hadis za to, ili daj mi ajet za nešto. Nema sad svaki propis i nema sad svaka, nemoguće je sada da nađemo u svaki mogući detalj da ga kroz hadis vidimo. Nego postoje pravila koja su islamski učenjaci uspostavili kroz istoriju islama i na kojima se temelje metodološki kako se dolazi do određenih propisa. I zato je uvijek ovo bitno. Nemojte da mi tražimo od nekoga ajet ili hadis ako nismo u stanju da sve ajete hadise sakupimo na neku temu. Sam si ja kad dajem hadis o tome. Ali kako sam ja merituran? Nisam merituran. Da pričam o hadisu ako je samo sam uzeo jedan hadis. To je samo jedna dimenzija. Možda drugi hadis govori drugačije. Treba neko ko zna arapski jezik, ko može da ih sastavi, ko može da ih uskladi ako treba da ih uskladi, ko zna da li je neki derogiran, koji je došao prije, koji je došao kasnije. More tu pravila koje su islamski učenjaci uspostavili. Zato ovo da kažem, banaliziranje islamskog šerijatskih propisa na način da neko kaže daj mi onako pojednostavi propis, to je nešto što nije suštinski dio islama, nije stil prvih generacija islama. Jer navodi se da od ashaba koji je bilo preko 100.000, nije bilo više od 400 koji su fetve donosili. Dakle, koji su bili obrazovani, sposobni, koji su znali za hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem do te mjere da su mogli da donose, deriviraju propise i tako dalje. I zato se vraćamo na ono pravilo, znači niko ne slijedi Kur'an i sunnet, nego svako slijedi razumijevanje Kur'ana i sunneta. Onda mi je draže razumijevanje Kur'ana i sunneta učitelja, velikana, koji su ga shvatili na ispravniji, nadam se, bolji način. Nemojte da stavljamo stvari crno-bijelo. Mi smo ljudi, postoji ispravno i ispravnije. Nemojte odmah da stavljamo ispravno i neispravno. Pogotovo u stvarima koje nisu kategorične, u stvarima koje nisu pitanje dženeta, džehennema, u stvarima neko je ovo pitanje zikra nakon namaza doveo na nivo da je to pitanje sunneta, novotarije, halala, harama, nije.
Nije, to je stvar i razumijevanja hadisa prije svega. To je stvar i običaja nekoga mjesta. To je puno više faktora koji na to utječu. I zato u ovom kontekstu, prvo pitanje koje sam postavio jeste, da li se zikri nakon sunneta ili nakon farza? Učenjaci hanefijskog mezheba kažu i smatraju da ova riječ el mektube, dakle propisani namaz, podrazumijeva i sunnet zajedno sa farzom. I zato mi zikrimo nakon sunneta. Ostali učenjaci kažu da je nakon farza, shodno drugim hadisima poslanika alejhi salatu vesselam. Međutim, učenjaci hanefijskog mezheba kažu sunnet slijedi nakon farza. I na neki način on je toliko u našoj tradiciji, pogledajte, sunnet važan, toliko se on nije ispuštao da imate ljude kojima je nemoguće da klanjaju samo 4 rekata podne namaze, da klanjaju samo 2 rekata sabaha ili da klanjaju 3 rekata akšama. Dakle, to je u našoj tradiciji toliko jako, a gdje je utemeljenje za to? Opet utemeljenje u sunnetu poslanika alejhi salatu vesselam koji kaže men salla fil yomi vel lejleti isnetej ašarata rekaten te tawan ben Allahu lehu bejten fil dženne. Ko klanja 12 rekata u toku dana i noći, Allah mu sagradi kuću u džennetu. Pa ima pojašnjenje u nastavku hadisa, tu idu 2 rekata prije sabaha, 4 rekata prije podne, 2 poslije podne, 2 poslije akšama i 2 poslije jacije. Dakle, 12 rekata sunneta koji su naš narod generalno u našoj tradiciji čuvali i zato je ostalo da je zapravo kod nas namaz sunnet i farz i sun sunnet u cjelini se gleda. I zato se zikrilo nakon čitavog namaza. Ima učenjaka koji kaže da to podrazumijeva nakon farz namaza. Međutim, ne sporimo to, samo kažem da je bitno da razumijemo, neko je shvatio ovako, neko je shvatio ovako. Ono što mi imamo u svojoj tradiciji je utemeljeno. Pogotovo što ima hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kod imama Muslima se navodi da je poslanik alejhi salatu vesselam Aisha radijallahu anha kaže da je Resulullah kaže ostao nakon što bi predao selam samo koliko je dovoljno da se kaže Allahumma ente selamu wa minke selam tebarakte ya zal jalal wal ikram. Dakle, e sad gledajte, neko će opet protumačiti, a možda to znači ostao na tom mjestu, možda se okrenuo prema džematljama, možda je otišao do svoje sobe, da li je kasnije klanjao sunnete, ali pojenta da razumijemo da ne možemo shvatati hadis samo kroz jednu dimenziju koju mi vidimo. Da postoji razumijevanje Kur'ana i sunneta, ne samo ajet ili hadis kojeg vidiš. I kad to raširimo, mi kao umet imat ćemo onda širinu jedni za drugi. Onda ćemo moći da se ne bavimo banalnim stvarima koje su u okviru sunneta, u okviru šerijata, koje nisu sporne na kraju krajeva uopšte. I druga dimenzija, dakle, po našem mezhebu hanefijskom i ovoj tradiciji koju imamo ovdje 100 godina, zikri se nakon sunneta čitavog namaza i to je ono što je utemeljeno, to je važno. Ko će drugačije ima pravo na to, nikakav nije grijeh, ni jedno, ni drugo, uz Božju pomoć, ako ovo da Allah kabuli, to spominjanje njegovog imena. Zikri je, dakle, ibadet kojeg insan treba da čini što je moguće više. Posebno nakon namaza je to vrijedno i važno, zato što taj, nakon namaza smo bili u razgovor sa Allahom, zikri je taj posebno, ako Bog da, dragocjeni važan. A nakon toga, ovaj hadis, kada smo ga pročitali, kada smo ga čuli, Abdullah ibn Abbas, kada je ovaj hadis čuo, kada je ovo kazao, zapravo on se prisjeća, kažu komentatori hadisa, na period svoga djetinjstva, kada je bio dječak, i kaže, sjećam se da kada sam čuo tekbir, kad sam čuo zikr na glas, dakle, zikrilo se na glas, tekbir, čuo sam da neko govori Allahu Ekber, postiče, dakle, druge na zajednički zikr, odnosno postiče da drugi spomenu Allaha nakon namaza. Kaže, učenjac spominju da ovo bilo za vrijeme dok je on bio mlađi. I zato imam Šafija, recimo, navodi svoje mišljenje i kaže da se ovo odnosi da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ovako postupao sa ashabima i on im govorio šta da zikri. Dakle, to je ono što mi imamo jezina kao komandu danas. On im je, kaže, u prvo vrijeme govorio da bi ih podučio šta da govori. Pa ima učenjak opet koji kaže da to može u trenutku poučavanja, onda kasnije insan treba sam da to radi. A ima neko ko kaže, apsolutno je dozvoljeno u svakom trenutku, bez obzira da li ljudi naučili ili ne naučili to. I u našem kontekstu, našem ambijentu, šta mi imamo ovdje? Hvala Allah, imam jednu uspostavljenu tradiciju, jedan, da kažem, sistem i adet koji je prihvatljiv u okviru šerijata. A to je nama su Islam donijeli, kao što sami znamo, Turci i Osmanlije, koji su bili onako vojno uvijek organizirani, koji su sve pod konac stavljali, koji su uvijek vodili računa o organizaciji, o sistemu, o ustrojstvu. Mi smo, da kažemo, na takav način i dobili svoj namaz. I onda kad neko je došao, nije bio svako musliman, uđe neko u Islam. Kako? Pa koliko se puta desilo da budem na nekom sjelu gdje ljudi možda stanu u saf, znaju klanjati i treba neko da mu jezini, nema niko da mu jezini. Zašto? Zato što nije naučio. A kako će naučiti kada sluša stalno? I ima s druge strane puno primjera
gdje su djeca od malih nogu uklanjajući zajednički namaz u džematu, a onda nakon toga slušajući zikr svoga oca ili svoga starijega brata, i oni su kroz to naučili ezan i kamet i da zikri i da tespi, da uče i tako dalje. I u tom, to je zaista važno da razumijemo da je to ambijent u kojem smo mi svoj namaz čuvali, gdje smo čuvali svoj sistem, instituciju, organizaciju, gdje smo ustrojstvo imali, i to je tako ostalo. Ko želi da to, ko želi drugačije, ima pravo na to, ali mi predlažemo i preporučujemo uvijek da se to neko jedinstvo izvana čuva. Zašto? Jer mi smo mali narod. U stvarima koje su dozvoljene, zašto da biramo ono što nam... Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad god bi birao između dvije stvari koje su halal, on bi uvijek izabrao onu koja je lakša. To je njegov stil. Ako ispravno je ovako i na drugi način, dakle, imamo širinu. Iz kako god nisam pristupio, ako Bog da. Ali ako je ispravno ovako, zašto sada da razbijam to jedinstvo svoga safa i možda neko me neće razumjeti zato što nije shvatio ovo pitanje na način široko kao što si ga shvatio ti. I u tom jednom kontekstu, u tom ambijentu, bitno je ne dizati ovo pitanje na nivou da je to borba između sunneta i novotarije, između halala i harama, sve u okviru šerijata, sve u okviru sunneta, stvari razumijevanja, stvari kako se te poredaju, da kažem, zikr nakon namaza. I na kraju krajeva, kad neko govori da je to zajednički zikr, u suštini i nemamo zajednički zikr u svojim džamijama, mi zikrimo svako za sebe, ali postoji muezin koji shodno hadisu Abdullah ibn Abasa ima argumenti i utemeljenje da je Resulullah u početku svoje misije, dakle, zikrio ljudima, otpočinjao bi im zikr kako bi oni znali šta da zikri. Tako da praksa bošnjaka muslimana na ovim prostorima je, hvala Allahu, u potpunosti utemeljena. Ko želi nešto drugo, ko želi drugim putem, ehlen vesehlen, dobro došao, ima pravo na to. Musliman je onaj koji ima širinu za svakog insana. I musliman je onaj koji je shvatio bit svoga namaza. Ja bi sad volio, ovo ono fiksko, inače, oni koji gledaju znaju da fikski ja objasnim to u minuti, dvije, tri. Ne želim puno vremena, jer hoću uvijek suštinu da kažem. A šta je suština? Suština je u razumijevanju propisa, u razumijevanju islama, Kur'ana i sunneta. Moramo da pokušamo dokučiti suštinu. U jednom ajetu Allah dželešanu kaže: "Vejalna ba'dakum li ba'din fitneten etasbirun." Kaže: "Učinio sam da budete jedni drugima iskušenje, hoćete li se strpiti?" To što ja ne mogu da razumijem zašto ti klanjaš i zikriš ovako, i to što ti ne možeš mene da razumiješ zašto ja klanjam i zikrim ovako, to je veći problem od toga kako neko zikri. Znači, nismo našli autoritet u vjeri, nismo shvatili Božju prirodu Božjeg stvaranja, nismo shvatili koliko je naša vjera široka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tako davao široke smjernice iz kojih su ljudi kasnije učenjaci, da kažem, izvlačili različite zaključke i različita mišljenja. Stvari kako je neko pristupao. Sve dok vir šerijata, alhamdulillah, to je prihvatljivo. Sjećate se onoga primjera kojeg smo navodili više puta, kada je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem klanjao dženazu u odsustvu onome abesinijskom vladaru. Klanjao dženazu u odsustvu. Pa onda su nakon toga, gledaj, to je događaj života Božeg poslanika, ali i salatu i salam. Ovo mi je zaista bitno da razumijemo da bismo se izdigli na veći nivo saradnje između nas, ljubavi između nas, osjećaje za ummet poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, istinske vjere koja nam nedostaje danas. Dženaza odsustvo je bila. Jedan mezheb i grupa učenjaka smatraju da je to samo bilo dozvoljeno za vrijeme Resulullah. Drugi kažu da je to dozvoljeno u svakoj mogućoj situaciji. A treći kažu dozvoljeno je kada na tom mjestu, u tom ambijentu nema muslimana koji bi klanjali dženazu. Dakle, imamo događaj iz kojeg izvlačimo tri različita propisa i tri različita pogleda na to pitanje. Iz ovoga hadisa neko će zaključiti da ovaj hadis apsolutno ukazuje na to da je dozvoljeno zajednički da se zikri, da se podstiču drugi, da vode zikr. Opet će neko kazati to je bilo u početku islama. Sada su muslimani svoju misiju potpunili, znaju, trebaju da nauče kako se zikri, sada je to derogirano i tako dalje. Ali bit u tome da ima utemeljenje za jedan za drugi pristup. I onda se vratimo na ovo. Muslimani su uvijek i najveće iskušenje drugima, subhanallah. Nemojte da pitanju kojima postoji razilaženje i kojima je nemoguće se usaglasiti. Allahov je zakon, mi se nećemo razići oko toga da nema Boga osim Allaha. Na tevhidu smo se, da kažem, svi složili. Složili smo se da je namaz farz, to su kategorične stvari. Složili smo se da je alkohol haram, složili smo se da je kocka, blud ili bilo koji drugi grijeh, koji veliki grijeh u Kur'anu je haram. Ali između toga su stvari koje su ili nejasne ili stvari u kojima postoji širina u razumijevanju i doživljavanju i tumačenja tih propisa. I zbog toga je znak neznanja da insan zbog stvari koje su postoji razilaženje i nikada se neće muslimani složiti, učenjaci. Jer svako ima svoj pristup. To je ona slika, neko vidi 6, neko vidi 9.
A istu sliku gledaju. Dakle, stvar je kako insan pristupa nečemu. Zašto misli da je ovako, zašto misli da je onako. Mi moramo se iznad toga izdići i prestati da razgovaramo o temama koje su zaista više prevaziđene, koje su na neki način prihvatljive kako god da im čovjek pristupi. Učinili smo da ste jedni drugima iskušenje. To je izazov. Od četvorice muslimana, pravednih halifa, trojica su ubijena. A od te trojice, dvojica su ubijena od strane onih koji sebe nazivaju muslimanima. Izazov našeg ummeta su mi jedni drugima. Pa mi kada budemo jaki bili, kad budemo sposobni bili da prihvatimo jedni drugi, kad budemo bili sposobni da čuvamo jedni drugi istinski, ne deklarativno, ne lažno, ne sa željom da zabijemo nož u leđa jednim drugima, nego istinski da želim tebi zaista što želim sebi, tada ćemo biti tako jaki da na naši neprijatelji izvana neće moći ništa. I naš najveći izazov za muslimane je taj da mi iznutra budemo jaki i ne daj Bože da ne budemo slabi. I mi već stoljećima taj problem imamo. Pogledajte, dakle, spominjem primjer halifa, a imate tu hadisu poslanika, sallallahu alaihi sallam, kaže, tražio sam od gospodara da zaštiti moj umet od poplava, pa me zaštitio gospodar od toga. Tražio sam od gospodara da zaštiti moj umet od toga da je suša ih pogodi. Pa kaže, pa je gospodar zaštitio. Kaže, i tražio sam od gospodara da ne dopusti da jedni drugima pripadnici mog umeta nepravdu čini, pa mi kaže, gospodar to nije prihvatio. Najveći izazov kojeg muslimani imaju jeste da unutar svoga korpusa prihvate istinu, da se voli radi Allaha, da pozivaju dobro i kada naiđu na različit pristup u nekom stavu, različito mišljenje, da se ne raziđu njihova srca. Koliko se puta nama desi da raziđemo se u mišljenju, nakon toga križamo ljude, raziđu se srca i nema onda tu vjere koja nam je potrebna. I onda koliko god da klanjaš, u tvom ubjeđenju klanjaš po sunnetu, u tvom ubjeđenju klanjaš najispravnije kako treba, a ti si srcem se razišao od onoga ko ti treba da bude s tobom u safu. Pitanje je koliko taj tvoj namaz zapravo je kod gospodara težak. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da budemo od onih koji su iskreni robovi njegovi, da nam pomogne da njega puno spominjemo, da njega puno zikrimo, da nakon namaza ostanemo i čuvamo zikr i Allaha veličamo, učimo zikr, dakle, da li u našoj džami zajednički, da li sami u svome domu, ali da budemo uvijek u spominjanju Allaha, jer onaj ko bude sa Allahom, onaj ko gospodara spominje, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko bude čuvao istigfar, o istigfaru sam na početku govorio i sad tim ću zaokružiti, kaže, Allah će mu dati izlaz iz svake brige, Allah će mu olakšati svaku njegovu teškoću, Allah će mu pomoći dug svoj da vrati i on će mu, kaže, pomoći i obskrbiti ga odakle se ne nada. Molim Allaha da zaista istinski Allaha zikrimo, da srcima svojim Allaha veličamo, da srcima se volimo, da naša tijela budu ako bude blizu jedni drugima i da budemo od onih koji će se s ponosom i sresti sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Amin, rabbel alamin.